Evo, poštovani gledalci, na početku smo drugog poluvremena prvenstvene utakmice poslednjeg jesenjeg kola zapadnomoravske zone ovde u Sevojnu. Sevojno polnim je prvih 45 minuta bez pogodaka. Trenutno slobodan udarac za ekipu Sevojna. Sudija Tomić traži da se živi zid pomeri na propisno rastojanje. Ječmenica, centar šut, lopta u kazanom prostoru. Ivanović je tamo bio u prilici možda da šutira, ali ipak lopta je daleko van kazanog prostora. Gostujuće ekipe, tačnije aut za ekipu Polimlja. Martinović, pa Pjanović, sada loptu ima Šljukić. Šljukić loptu šalje pravo tamo u kazneni prostor do golmana Vladimira Krće. Ristanović. Marko Krća. Đuričić. Karajčić, pa sada ponovo Đuričić. Lopta tamo prema kazanom prostoru gostujuće ekipe. Pjanović ima loptu. Sada je Marko Krća odlično intervenisao. Uspeo je tamo loptu da zakači, da pošalje u korner. Interesantno, ovo je prvi udarac iz ugla za ekipu Polimlja. Pjanović. Petrić. Prilika je to možda sada za brz kontranapad domaće ekipe. Ristanović. Slobodan udarac za ekipu Sevojna. Vidimo sada u igri je igra sa brojem 17 kod gostujuće ekipe. To je Zvonko Šiljak. Očito je da je na poluvremenu došlo do izmene. Dakle, novi igrač u redovima gostiju. To igra sa brojem 17, Zvonko Šiljak. Kapiten Ristanović kod lopte. Kratko samo do Karadarevića. Bralušić. Karadarević. Šljukić. Lopta pripada gostima, tačnije Pjanoviću. Rovčanin. Jonović. Martinović. Aut za goste. Sudija Tomić dosudio je slobodan udarac za ekipu Polimlja. Već je izveden Šljukić. Sada je to aut za domaću ekipu, za ekipu Sevojna.
još jedan prekid tu na sredini terena. Odgurnut je Ivanović. Rovčanin. Tamo je kapitan Risanović, prihvatio loptu. Karadarević. Krća. Šljukić. Još jednom lopta van terena. Edin. Bjelak izveo aut. Šljukić i dalje ima loptu. Bjelak. Sa malim zakašnjenjem sudija Tomić pokazuje da radi se o prekršaju, da je to slobodan udarac za Marka Krću. Ristanović. Bralušić. Karadarević. Da li je to prilika za domaću ekipu, za vojstvo? Bila je to povoljna prilika, ali Đajić je u odlučujućem momentu tu pao, sapleo se. Zaista prva ozbiljna prilika u drugom poluvremenu. Što se tiče prvih 45 minuta, vidjeli smo nekoliko prilika na obe strane. A evo, u drugom poluvremenu Đajić je imao povoljnu priliku da dovede svoju ekipu u vojstvo od 1-0. Golman gostiju, Abdul Bjelak. Edin Bjelak. Bio je prekršaj, ali je pustio prednost sudija Tomić. Lopta u kazanom prostoru. Tamo sada bek Uroš Brajović. Iako je bio u povoljnoj prilici, lopta je poslao daleko, daleko do okvira gola u golaut. Ristanović, Marko Krća, ponovo kapitan Zemuničana, Bralušić, ispred je Črvenice, Rovčanin prihvata loptu. Jonović šalje loptu van terena, aut za domaću ekipu. Ristanović. Ječmenica. Ristanović. Bralušić. Vladimir Krće. Đuričić, Đajić, Pjanović ima loptu, Rovčanin, Martinović. Šljukić. Stefan Pjanović ponovo ima loptu. Rovčanin. Šiljak. Šljukić. Martinović.
Ristanović šalje loptu tamo prema Ivanoviću. Usamljeni Ivanović. Ali dobar prodor Ivanovića. Možda je prilika da direktno šutira na gol. Nije uspio Ivanović da realizuje ovu povoljnu priliku. A tamo u kaznenom prostoru čini se da je ostao da leži Šljukić. Za sada sudija Nemanja Tomić iz Čačka ne dozvoljava lekarskoj službi da uđe u teren. Bilo kako bilo, pridigao se Drago Šljukić, sve je u redu, nastavit će susret. Bralušić. Pritisak sada domaćih igrača. Đuričić, Đajić, ponovo Đuričić, aut za ekipu Crvojna. Bjelak. Petrić. Dobra lopta tamo na levu stranu. Da li je to pogodak? Jeste. 0-1 strelac Bek Brajović. Neopisiva radost fudbalera Polimlja. Kako i ne bi, postigli su pogodak, vojstvo. Dakle, strelac, desni bek Uroš Brajović u 58. minutu utakmice. I pored terenske inicijative domaćih igrača, eto, uspeli su gosti iz Prijepolja da postignu pogodak. Da li je na pomolu veliko iznenađenje u ovom poslednjem jesenjom kolu? Podsjetimo se još jednom, ekipa Sevojna je druga na tabeli zapadnomoravske zone sa 23,3 osvojena boda, dok su Prijepoljci na devetoj poziciji sa 17 osvojenih bodova. Nema sumnje, do kraja susreta ima još dosta, bit će to interesantna i neizvjesna utakmica. Do kraja. Istina, pred igračima trenera Nenada Đokovića sada prestoji veliko iskušenje. Da li će uspjeti da ostvare pobjedu ovdje na svom terenu, ostaje da vidimo. Šljukić. Petrić. Lopta pripada gostima iz Prijepolja. Martinović. Ajmo, ajmo, Peri! Ajde, Peri!
krča. Još jedan Marko Krća. Ristanović. Ječmenica ima loptu. Ristanović. Karadarević. Efektno je sada Ivanović hteo da uposli tamo Slobodnog Đajića. Karadarević. Pjanović. Bio je na mestu Bralušić, zakačio loptu, poslao korner. To je sada drugi udarac iz ugla za ekipu Polimlja. Pjanović izvodi udarac iz ugla, velika gužva gore u 16-tercu ispred golmana Krće. Prekršaj, slobodan udarac za ekipu Sevojna. Ristanović. Karadarević, dobar potez Karajičića, ječmenica u kazanom prostoru. Još jedan udarac iz ugla za domaću ekipu, peti po redu. Karadarević će izvesti ovaj udarac iz ugla. Sada dosta igrača u protivničkom kazanom prostoru ispred golmana Bjelaka. Karadarević. Đuričić, Karadarević. Karajičić je šutirao neprecizno, gol out, lopta pripada golmanu Bjelaku. Doći će i do izmene u redovima ekipe Polimlja. Izlazi Daniel Purić. Mora se priznati da je centarfor gostiju zaista dobro odigrao ovih 65 minuta, a umjesto njega se daju igri Jeptović, igra sa brojem 14. Dobro je tamo Ristanović, bek domaće ekipe, reagovao. Prekršaj za ekipu Sevojna. Sada će trener Nenad Đoković, trener Sevojna, izvršiti izmenu. Na klupu odlazi Uroš Bralušić.
A umjesto Brolušića sada je u igri Marko Radojević, igrač sa brojem 20. Naravno sada se gostima iz Prijepolja ne žuri. Još jednom Sevojno Polim je 0-1, strelac tog pogotka Brajović u 58. minutu utakmice. Šiljak. Ječmenica kratko samo do Karadarevića. Prekršaj, Slobodan Udurac, srušen je tu Đuričić. Loptu prihvata Šiljak. Bjelak. Uspio je tamo Edin Bjelak da dođe do lopte. Na mesto je Krća. Marko Krća zakače loptu, poslao u aut. Aut je za ekipu Polimlja. Petrić. Šljukić, Martinović, ponovo Šljukić, još jedan aut za goste, a sada sudija Tomić tamo kod klupe gostujuće ekipe, samo usmena opomena. Šljukić, Martinović, Pjanović, Đuričić, dobra lopta prema Ječmenici. Ječmenica. Ristanović na mestu. Vraća loptu do golmana Vladimira Krće. Bjelak, Šljukić, Marko Krća. Ristanović. Pjanović. Rovčanin. Greška Rovčanina. Karajčić. Ječmenica. Slab centar šut, lopta završava u gol autu. Sedamdeseti minut utakmice. Trenutno gosti iz Prijepolja vode sa 1-0.
taj pogodak videli smo u 58. minutu. Pjanović, kratko samo do slobodnog Rovčanina. Pjanović, Rovčanin, golman Vladimir Krća. Offside pozicija. Ječmenica. Out za ekipu Sevojna, već je izveden. Karadarević. Marko Krća. Đuričić. Zgusnuta odbrana. Gostiju, teško je tamo doći do gola golmana Bjelaka. Marko Krća. Karadarević, Ristanović. Ječmenica do kapitena Ristanovića. Ivanović. Radojević. Ali podignuta zastavica, ništa od ovog napada. Offside pozicija. Usledit će još jedna izmena u ekipi Sevojna. Na klub odlazi Nikola Đuričić. Pjanović. Ristanović. Ivanović. Karadarević. Ponovo Karadarević ima loptu. Ništa od ovog napada. Lopta je tamo u rukama golmana Bjelaka. Za ekipu Sevojna. Ristanović. Marko Krća. Aut za ekipu Polimnja. Šiljak, Pjanović, lopta na desnoj strani, Brajović,
Krća na mestu. Ječmenica. Karadarević, Krća. 75. šesti minut utakmice. Gosti pogotkom Brajovića u 58. minutu vode sa 1-0. Karadarević. Ivanović. Petrić. Šljukić. Slobodan udarac za ekipu Polimlja. Šiljak. Ristanović. Pjanović. Jevtović. Ječmenica. Petrić, Šiljak, Pjanović do golmana Bjelaka, Šiljak, slobodan udarac za goste. Zvonko Šiljak ostao je da leži na travi, žali se na povredu. 33. četvrti minut drugog poluvremena. Još jednom gosti pogotkom Brajovića u 58. minutu vode sa 1-0. Janović. Sve je manje vremena. Da li mogu izabranici Nenada Đokovića bar do nerešenog rezultata, ali za sada prema prikazanoj igri teško. Prekršaj za gostujuću ekipu. Čini se da je sudija Tomić pokazao žuti karton, Lazarević sa Sevojnova. Edin Bjelak u prodoru, ali lak je to plen za golmana Krću.
Ristanović. Karadarević. Ristović. Đajić. Dobar prodor Đajića. Ali na mesto je tamo Šiljak. Prihvatio loptu. Šljukić. Jeftović. Aut za ekipu Polimlja. Zvanično još nekih 9 minuta do kraja susreta. Da li je na pomolu veliko iznenađenje i trijumf ekipe Polimlja ovde na vrućem terenu u Sevojinu, ostaje da vidimo, ali ono što je sigurno, gosti pogotkom Brajovića u 58. minutu vode sa 1-0. Lopta pripada golmanu Sevojna Vladimiru Krči. Ristović do kapitena Ristanovića. Radojević. Ječmenica. Ivanović. Golman Bjelak uz dosta problema prihvata loptu. Prekršaj za ekipu Savojna. Ivanović. Lopta u kaznenom prostoru. Golman Bjelak. Prekršaj, fauliran je Brajović. Sada je Stefan Pjanović tu rekao da jednostavno da mu nije dobro, ali i dalje ostaje u igri. Lopta je tamo u kaznenom prostoru u rukama golmana Vladimira Krče. Đajić, dobar prodor Đajića. Šiljak. Petrić.
Šljukić. Prekršaj tamo kod aut linije. Petrić je ostao na zemlji. Sudija Tomić pokazuje da se radi o prekršaju. Naravno da je gostima cilj da zadrže što više loptu. Vreme teče li teče, nekih zvanično 4 minuta do kraja utakmice. Gosti pogotkom Brajovića u 58. minutu vode sa 1-0. Šiljak. Šljukić. Pjanović. Lopta je van terena, u autu. Radojević, Ristanović. Sada je to aut za goste. Martinović, Pjanović, igra je rukom Šiljak. Usledit će još jedna izmjena kod gostiju. Vidjet ćemo. Čini se da će na klupu Stefan Pjanović. Tako je. Dakle, Pjanović na klupu. Aut za domaću ekipu. Umesto Pjanovića sada je u igri Živković, igrač sa brojem 16. Osamdeset osmi minut utakmice. Ristanović. Marko Krća. Sve češće je tamo u napadu Marko Krća. Lopta je u kazanom prostoru. Aut za ekipu Sevojna. Ječmenica. Jeftović. Odličan prilika sada za goste. Šljukić imao povoljnu priliku. Brz kontranapad domaće ekipe. Karadarević. Odličan potez Karadarevića. Marko Krća. Nema pogotka. Sa ivice Peterca, Marko Krća šalje loptu preko prečke u gol aut. Dosta uzbuđenja na samom kraju susreta, ali za sada ekipa Sevojna ne uspeva da postigne bar izjednačujući pogodak.
Martinović šalje loptu u polje. Slobodan Brod za ekipu u polinu. Rovčanin. Prekršaj za domaću ekipu. Ristanović. Ivanović. Golman Bjelak. Devedeseti minut je utakmice. Vidjet ćemo koliko će sudija Tomić produžiti susret, koliko će pokazati da će da se igrati nadoknadno. Sada još jedna odlična prilika za goste. Desni bek Brajović stavlja tačku na ovu utakmicu. 2-0 za ekipu Polimlja. Slučaj je hteo da dvojka, desni bek gostiju i u 58. minutu, a i evo sada u 90. postigne svoj drugi pogodak. 90. minut i 0-2 ovde u Sevojnu na pomolu. Veliko, veliko iznenađenje. Fudbaleri Sevojna nisu uspeli da izjednače kod 0-1, a evo sada desni bek Brajović je uspeo da savlada golmana Krću i tako čini se stavi tačku na ovaj susret. Marko Krća, Karajičić, lopta u kazanom prostoru, tamo je na mestu bio sada Jonović. Nema više vremena. Dakle, veliko iznenađenje ovde u Sevojnu. Ekipa Polimlja je savladala drugoplasirani tim na tabeli Zapadnomoravske zone, ekipu Sevojna, rezultatom 2-0. Još jednom, poštovani gledalci, u 58. minutu 0-1 Brajović i u 90. isti igrač stavlja tačku na ovaj susret. U ime ekipe koja je danas realizovala ovaj prenos, ja vam želim prijatno večer.